Stare peći na čvrsto gorivo, kojih je u školskom objektu bilo oko 15, sada su zamijenjene novim sistemom centralnog grijanja. Ovaj projekat pokrenut je na inicijativu školskog odbora i roditelja đaka, a kao problem predstavljen je ministru prosvjete i kulture Dani Maleševiću, koji se složio da problem treba što prije riješiti. Stoga je Ministarstvo prosvjete i kulture odobrilo sredstva u iznosu od oko 44.000 maraka za realizaciju ovog projekta. Ja mislim da učenici koji su odlazili prema Prnjavoru iz ove škole imaju razloga sada ili jedan više razlog da ostanu ovdje, da ostanu u ovoj školi, jer i sad u ovoj školi imaju iste uslove kao što imaju u školi Branko Ćopić. Koliko znam, nastavnici su kvalitetni. U narednom periodu ćemo nastojati da obezbedimo sredstva za rad koja škole nedostaju, ukoliko bude potrebe, dodao je ministar Malešević. Direktor osnovne škole Ivo Andrić, Željko Duranjić, kaže da je novi sistem centralnog grijanja u funkciji i da savršeno radi. Situacija sa grijanjem do sada, dodaje, nije ispunjavala ni minimum predviđenih pedagoških normi. Mislim da će ovim sistemom centralnog grijanja, odnosno ovim centralnim grijanjem, da će uslovi naglo se popraviti. Normalno na bolje. Stečeni su sada izuzetno povoljni uslovi za održavanje nastave. Ugodnije i prijatnije će biti našim učenicima, a normalno i nastavnicima. I ono što je možda još bitno za našu školu, koja ne posjeduje fiskulturnu salu, časovi fizičkog vaspitanja se normalno u zimskom periodu ne mogu održavati vani na poligonu, nego se najčešće održavaju u holu škole, koji je sada izuzetno povoljniji za održavanje časova. Direktor škole je izrazio i nadu da će realizacija ovog projekta zasigurno obezbediti uspješniji i kvalitetniji rad i učenika i radnika ove škole.